Uz moju bih, dalje je bliže. Dobro večer, poštovani gledaoci i slušaoci Radija Otvorena mreža. Višestruki ubica Edin Gačić ubijen je u mjestu Košćan na području Hadžića. Likvidirali su ga sarajevski specijalci nakon što je počeo da puca u njih. Jedan je lakše ranjen i medicinski je zbrinut. Mjesto pucnjave je blokirano i u toku je uviđaj. Ključnu informaciju sinoć je dala obavještajno-sigurnosna agencija. Ubrzo nakon vijesti da je Gačić ubijen, čelni ljudi kantona Sarajevo upriličili su konferenciju za medije na kojoj su između ostalo govorili i kako su ga locirali. Edin Gačić više nije sigurnosna prijetnja po građane kantona Sarajevo. U poslje podnevnim satima su pripadnici uprave policije MUP-a kantona Sarajevo došli do relevantnog traga koji je na kraju doveo do izvršioca ovog krivičnog dijela. Kom prilikom lice nije htjelo da se preda na poziv kada je locirano na pozive policijskih službenika i došlo je do upotrebe vatrenog oružja od strane pripadnika policije kojom prilikom je lišeno života navedeno lice. U razmjeni vatre koja je netom prije toga uslijedilo, lakše je povrijeđen policijski službenik uprave policije, radi se o okrznuću. Ovo je bila u proteklih par dana najmasovnija potraga koju smo vidjeli u kantonu Sarajevo. Preko 1200 policijskih službenika pod koordinacijom federalne uprave policije. Vi znate da je u posljednje vrijeme bilo puno informacija oko lokacije i kretanja lica, međutim moram reći da je sinoć informacija od strane obavještajno-sigurnosne agencije koja je podijeljena sa rukovodiocima policijskih agencija koje su bile uključene u potragu za ovim licem rezultiralo sačinjavanjem jednog plana na nivou operativnog štaba. U jutarnjim satima krenulo se je u realizaciju tog plana. Bio sam na dženazi naših kolege, poginulog kolege, ubijenog kolege Mahira Begića i mislim da je baš u vrijeme kada je on spušten u mezar, kada je našao svoj smiraj, da je lišen života njegov ubica. Mi ćemo sačekati policijski izvještaj i na osnovu toga ćemo razmotriti i odlučiti da li će biti uplaćena nagrada vezano za neku informaciju koja je vodila ka ovome rezultatu. Na mezarju Lokve kod Hadžića klanjana je dženaza ubijenom pripadniku Federalne uprave policije Mahiru Begiću. Nešto ranije održana je i komemoracija u Domu policije u Sarajevu. Za porodicu nenadoknadiv gubitak, ali i za kolege koji kažu da je bio odličan policajac. Tišinu na komemoraciji prekinule su riječi majke Haseni. Moj Majev nikad ništa ukrao, nije nikad niko slago, nije nikoga ubio. Ja sam ponosna majka na to. I ponosna sam na ove njegove kolege i drugove i na njihovu uniformu. Ponosim se da je časno čuvaju, pošteno rade. Neutješna porodica, ali i kolege, samo riječi hvale o Mahiru. Veliki čovjek, ali i odličan i savjestan policajac. Bio si svijetli primjer kako se veliča ovaj časni poziv. Bio si gromada od čovjeka i više od toga. Čovjek planina. Svojom pojavom, gdje god si dolazio, ulijevao si sigurnost. Kako nama, kolegama, tako i svima onima čija je sigurnost naša obaveza. Mahir Begić je bio i ostat će policajac koji ćemo svi pamtiti po nesebičnom zalaganju za sve nas, za svoje kolege, zalaganju za posao, ali i njegovoj želji da bude sretan, način da svakoga nasmije dobrom šalom i vrlo često se šalio na svoj račun. Samo da bi ljudima stavio osmijeh na lice, da zaborave svoju nevolju i svoje loše dane. Žalost za stradalim kolegom. Nažalost, njegova pogibija je još jedna potvrda koliko je težak policijski posao, a pokazuje i okrutnost kriminala, kao i svu težinu policijskog posla i problema sa kojima se policijski službenici svakodnevno susreću. Mahira nikada neće zaboraviti, kao i njegovu porodicu uz koju će uvijek biti.
Krivicu za slučaj ubice Gačića državni ministar sigurnosti Dragan Mektić vidi upravo u državi. Nažalost, moram da kažem da ja lično mislim da u ovom zločinu i svim njegovim zločinima veliki udio ima država zato što nisu uspostavljeni efikasni mehanizmi. Dekan Kriminalističkog fakulteta u Sarajevu prokomentarisao je ubistvo Gačića, kazavši da bi bilo bolje da je uhvaćen živ kako bi se mogla vidjeti njegova resocijalizacija, ali i utvrditi da li je imao pomagače. Svakako je za pohvalu akcija policije, kazao je Koraljić. Na osnovnoga što on radio i kako je činio krivična djela, očekivati je bilo da bi on mogao pružiti otpor, jer je bio i naoružan i imao je takav jednostavno svoj jedan, mogu reći, slobodno mentalni sklop gdje je bio dosta agresivan, što je pokazivao to kroz duži niz godina, a pogotovo se to ispoljavalo u zadnjim danima nakon boravka na slobodu. Kolega Ernad Meta je razgovarao je sa zamjenikom direktora Federalne uprave policije, Ensadom Kormanom. Gledamo u nastavku. Gospodine Korman, evo, početak mandata, nemio događaj, večeras simbolika. Tako ste. Tako je, u pravu ste. Počeo sam mandat vrlo loše, mislim, loše po situaciju, bezbjednostnu. Čim sam stupio na dužnost, izgubio sam jednog dobrog policajca i večeras mi je, pošto mi je to bio najtužniji dan u životu kada sam izgubio, danas mi je najsretniji dan s obzirom da smo pronašli ubicu naše policajca. S kojim se agencijama sve sarađivali, evo, ova akcija je pokazala da policija u Bosni i Hercegovini mogu zajedno raditi. Naravno, zahvaljujem se svim agencijama koji su nam pružile podršku, a već je samog događaja, kad sam formirao štab, pozvao sam sve policijske agencije koje su tad gravitirale na ovom području gdje se nemili događaj. To je kanton Sarajevo, kanton Zeničko-Dobrovsko i Srednjobosanski, Hercegovino-Nenadlanski, Direkcija za koordinaciju policijskih tijela, SIPA, granična policija. Javio mi se MUP Republike Srpske da pruži punu podršku, naravno obaveštajna služba i sve druge agencije koje smo pozvali. Pružili su nam punu podršku kao i druge institucije u Bosni i Hercegovini, kao što je civilna zaštita, i ovim putem im se zahvaljujem na tome. Bilo je panike među građanima, je li bilo razloga? Pa, građani su bili s pravom zabrinuti, mi smo konstantno davali da mogu vjerovati policijskim službenicima federacije i da smo mi spremni i na ovoj akciji smo pokazali da možemo zajedno djelovati i zaštititi naše građane. Još jedno pitanje, da li je ovaj slučaj alarm za Federalnu upravu policije da evo ljudi koji rade na obezbjeđenjima ili ne budu sami ili da se podigne nivo bezbjednosti? Shodno zakonskim propisima i našim podzakonskim aktima predviđa se sa koliko policajaca koji se objekat štiti. Ono što možemo učiniti u narednom periodu, evo kao ja koji sam sad trenutno rukovodilac Federalne uprave policije, obećavam vam da ću se založiti da svi policijski službenici dobiju zaštitnu opremu adekvatnu za zaštitu objekata i da na taj način zaštitimo koliko je toliko naše policijske službenike. Potrazi za Edinom Gačićem dospjela je i na naslovnice uglednih svjetskih medija. Washington Post, New York Times, Business Insider, ABC News i mnogi drugi objavili su informaciju da duže od 7 dana policija traga za višestrukim ubicom, da u državi vlada panika i da ga traži više od 2200 policajaca. Nezavisni odbor za izbor i reviziju policijskog komesara Skupštine kantona Sarajevo dao je negativnu ocjenu na rad Mevludina Halilovića. Izvještaj odbora ide vladi kantona koja će donijeti konačnu odluku o sudbini komesara Halilovića. Ima dosta toga od predmeta Džanan Memić, penzionisanja policijskih službenika, preventivnog nedjelovanja u kantonu Sarajevo, čime je narušena sigurnosna situacija, bila 2018. godine, ubijstva dva policijska službenika itd. itd. U nastavku dnevnika, državni ministri ponovo bez rasprave o MAP-u i državni zatvor čeka novu vlast. Počela prodaja živiničkog konjuha, radnici i dalje bez marke od prodaje. Godišnji plan za NATO ponovo je četvrti put zaredom skinut sa dnevnog reda sjednice Vijeća ministara. Na zahtjev srpskih ministara, njegovo usvajanje je uslov za aktivaciju akcijnog članstva naše zemlje. S dnevnog reda skinut je i prijedlog odluke o utvrđivanju datuma početka rada državnog zatvora.
Ministar sigurnosti komentarisao je izjave Srđana Perišića, savjetnika Milorada Dodika, koji je dao naznake šta je sporno Republici Srpskoj i zbog čega im nije prihvatljiv akcioni plan. Riječ je o reformi policije, o zahtjevu da se oblast civilne zaštite uspostavi na državnom nivou, te donošenje jedinstvenog zakona o civilnim žrtvama rata. Sa uslovima nije saglasan ni ministar Mektić. Sad imam dilemu. Jedno, jesu li to ta tri uslova sporna, poziv da ukoliko se to može ispraviti i popraviti, da onda prihvatljiv akcioni nacionalni plan, da vidimo šta se može da učini po tom pitanju. Ukoliko su naznake koje daje Perišić sporne, onda je potrebno prijedlog godišnjeg nacionalnog programa vratiti Komisiji za NATO integracijski proces Bosne i Hercegovine, smatra Mektić. Da komisija definiše tačno te tri stvari, i ako se tiče neke reforme, i ako se tiče nekih promjena u ove tri sfere o kojima sam ja govorio, da one ostanu u postojećem, u okviru postojeće nadležnosti. Danas se nije utvrdio ni datum početka rada državnog zatvora. Ministar pravde Bosne i Hercegovine Josip Grubeša kaže da je najviše sporan budući menadžment zatvora. Ja sam promišljanja da one ljude koje sam imao sa sobom u izgradnji državnog zatvora, da oni trebaju ostati i dalje tu, na tome mjestu, kako bi sve one nedostatke koje sam vam već ranije govorio, koje postoje, i sve one tehničke pretpostavke koje trebamo još napraviti da bi sutra netko mogao upravljati tim zatvorom. Osvrnuo se Grubeša i na gubitke zbog prolongiranja otvaranja državnog zatvora. Radi se o više milijunskim iznosima jer svakodnevno se mijenja broj zatvorenika i pritvorenika koje mi plaćamo entitetima za čuvanje. Zatvor praktički egzistira u punom svom kapacitetu, ali kao objekt duhova. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine nije se dotaklo ni tačke dnevnog reda koja se tiče državne imovine. Kada je riječ o imovini Bosne i Hercegovine u Hrvatskoj, ministar Grubeša podsjetio je da je Hrvatska predložila bilateralni sporazum kojim bi se tačno precizirale odredbe prema kojima bi se imovina uredno mogla vratiti ljudima u čijem vlasništvu je i bila. U Europskom parlamentu razmatran je prijedlog rezolucije izvjestitelja Kristijana Dan-Prede o Bosni i Hercegovini. Riječ je o osvrtu na stanje u našoj zemlji u protekle 4 godine. Nacrt izvještaja je upućen Odboru za vanjske poslove Europskog parlamenta u julu prošle godine, a na tekst je dostavljeno 190 amandmana. Europski parlament sutra će glasati o rezoluciji. A uoči glasanja izvjestilac Europskog parlamenta za Bosnu i Hercegovinu ekskluzivno za TV1 govori o predloženoj rezoluciji i daje ocjenu stanja u našoj zemlji nakon oktobarskih izbora. Kada je u pitanju izvještaj koji sam pripremio za Europski parlament, nabrojao sam sve pozitivne pomake, ali i negativne aspekte. Negativni prednjače. Zabilježili smo da je izborna kampanja prerano počela i to početkom 2017. zbog čega su i koraci i napori prema EU jako usporeni. Zabilježili smo i da nije bilo jedinstvenog stava kada je izborni zakon u pitanju, što je dodatno iskomplikovalo političku sliku BiH, te ono što je bitno naglasiti, već 4 mjeseca smo od izbornih rezultata, a još nema konstituisanja novih vlasti, što je jako bitno za državu. Pozitivno je da postoji ideja još uvijek i želja da se pristupi Evropskoj uniji, te pitanja koja su poslana, a vezana su za status kandidata BiH. Najveća zamjerka BiH liderima je nemogućnost postizanja dogovora za opće dobro, ali i povratak ultranacionalističke retorike tokom izborne kampanje, ali i poslije, što rezultira da sve više mladih Bosanaca ne vjeruje u ideju Bosne i Hercegovine i njenom pristupanju Evropskoj uniji. Jako su umorni od domaćih političara i rezultat je to da idu u iznanstvo sve više i više. Političke partije su stvorile očaj među ljudima. U nekoliko navrata sam u ovom izvještaju podvukao da je korupcija i dalje centralno pitanje Bosne i Hercegovine. Neophodno je formiranje vlasti. Logično je da 4 mjeseca nakon izbora svi to samo očekuju. To je osnovni uvjet. Nova vlast treba nastaviti reforme i trebaju shvatiti da to nisu puka naređenja Brisela, već se na taj način ohrabruje svaka potencijalna članica Europske unije. Te reforme su potrebne za razvoj same države i za poboljšanje životnog standarda građana. Autobaza fabrike namještaja Konjuh Živinice prodata je za 857.000 maraka. Riječ je o 11. po redu javnom nadmetanju koje je organizovano u svrhu prodaje imovine ove živiničke fabrike. Fabrika Stolica prodata je za 1.600.000 maraka, ali još nije dobila potrebnu saglasnost povjerioca Razvojne banke Federacije.
Imovina fabrike namještaja Konjuh Živinice u stečaju vrijedna je ukupno 39 miliona maraka, a na nekoliko dosadašnjih prodaja nije bilo kupaca za cjelokupnu imovinu. Zbog toga stečajni upravnik imovinu prodaje parcijalno. Prodat Autovaza firmi iz Živinica za 857.000, na to imovinu je različni povjerilac Raiffeisen Leasing. Oko 39 milijuna je cijena za 12. prodaju te preostale ukupni pokretne i nepokretne imovine. Tu ulazi i mašine, postrojenja, ono sve što je u fabrici. To je dosta visoka cijena i veoma je teško naći investitore. Dvije navedene prodaje dijela imovine Konjuha za radnike ništa ne znače. Sva sredstva idu povjeriocima, što su u ovom slučaju komercijalne banke. Mi od toga nemamo ništa, niti jedne marke radnici neće dobiti. Sad se tek vide nedostaci zakona u stečaju gdje radnici ostaju bez svojih potraživanja. Dat ćemo vam zemljište na poklon, napravite nam kao što sad prave gore u Cilugama mini fabrike. Eto vam zemljište, gradite. Šta će im grad ako će u gradu hodati ovi prosjaci, uličari? Bitno je da se sačuvaju radna mjesta i cilj ovog sindikata je bio tako da sačuvamo što više radnih mjesta, međutim, politika je ta koja ne dozvoljava da se ovdje radi u Konju. Stečajni upravnik ističe kako će zaostala potraživanja radnicima Konjuha biti izmirena prodajom preostale imovine ove firme. Ključ je znači da se ipak to ocijepi da bi smanjili vrijednost za jedno 12 miliona ovog proizvodnog dijela, a iz ovih dijelova bi se onda namirivali radnici, prije svega ovaj neizgrađeni dio, na njemu je razlučni povjerilac porezna i odatle bi se povezali i znači pio odnosno radni staž za zaposlene radnike. Konjuh trenutno radi u stečaju, znatno smanjenim intenzitetom, tačnije 40 radnika radi u proizvodnji za poznate kupce. Novo nadmetanje za prodaju imovine Konjuha biće održano krajem marta. Afera Pelene i dalje potresa Republiku Srpsku. Korisnici, djeca i odrasli sa poteškoćama danima se bune protiv Pelena Ego San, albanskog proizvođača, jedinih koje se mogu nabaviti na teret Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske. Opozicija poručuje da je riječ o organizovanom kriminalu, te da pojedini zaslužuju i krivične prijave, ali i zatvorske kazne, te trajnu zabranu rada firme koja ih je uvezla. Odgovornim smatraju Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske, koji je pomogao firmi Eko Piramida Inženjering, koja ima ekskluzivno pravo za uvoz, a čiji je direktor Dejan Lukendić. Da vas napomenem da je Dejan Kusturić u rodbinskim vezama sa direktorom helikopterskog servisa koji privatno i čovjekom koji privatno vozi predsjednika Republike, a da je u upravnom odboru fudbalskog kluba borac Vico Zeljković, koji je sestrić predsjednika srpskog člana predsjedništva Milorada Dodika. Prva stvar što su tako promočive da sve propiša, znači odmah odlazi mu i garderoba, odlazi krevet, poslije tog zdravlja njegovo prvo koje je na mjestu trebalo biti, ovo je tolike osipe dobijaju, što je rekla naša draga korisnica, otpadaju, kidaju se, ne mogu se zategnuti na dijete. Automobil Draška Stanivukovića, poslanika PDP-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske, kasno sinoć je polupan ispred njegove kuće. Osim razbijenih prozora, na automobilu su izbušene i gume. O svemu je obaviješten Banjalučki okružni tužilac. Poručujemo i javnosti i građanima da je ovo više nego jasna poruka da narodni poslanici ne treba i ne smiju da razmišljaju svojom glavom i ne treba da ukazuju na probleme koje opterećuju ovo društvo. Vijest dana, s početka dnevnika, višestruki ubica Edin Gačić ubijen je u mjestu Košćani na području Hadžića. Likvidirali su ga sarajevski specijalci nakon što je počeo da puca na njih. Jedan od pripadnika specijalne jedinice je lakše ranjen, medicinski je zbrinut. Slikom uživo idemo do Košćana, mjesta okršaja Gačića i policije. Kolega Slađan Tomić je sa nama. Slađane, je li uviđaj završen i imaš li nekih novih saznanja? Pa mi se nalazimo u mjestu Košćan, međutim
Gačić nije ubijen ovdje, nego nekoliko kilometara niže. Policijski službenici za sada ne žele otkrivati više detalja. Razgovarali smo sa građanima ovog sela, oni kažu da nisu zabrinuti s obzirom na to da je Gačić ubijen, više nemaju razloga za brigu. S druge strane, već dva dana ovdje dežuraju policajci kako ne bi bila ugrožena sigurnost seljana. Zanimljivo je to da Gačić, iako je bio blizu sela, blizu stotina ljudi, nije krenuo ni na koga, nije pokušao ponoviti ovo krivično djelo. Nedavno je sa lica mjesta otišao i ministar federalnog MUP-a Aljoša Čampara, a uviđaj je još u toku. Hvala lijepo, bio to kolega Slađan Tomić sa lica mjesta. Povodom otvaranja doktorskog studija na Fakultetu za kriminalistiku, kriminologiju i sigurnosne studije Univerziteta u Sarajevu, predavanje održao Ivo Josipović, bivši predsjednik Republike Hrvatske i sveučilišni profesor krivičnog prava. Govorio je o kaznenoj odgovornosti za ratne zločine, smatra da je o ovoj temi jako važno govoriti. Postoje presude koje su takve kakve su, koje treba poštovati i ne mislim da je jako mudro nastojati negirati ono što je utvrđeno presudama i o čemu postoje povijesni dokumenti. Prema tome, evo, na taj način mislim da se povijest neće promijeniti, da se samo može pokvariti budućnost. Američki državni sekretar Mike Pompeo upozorio je u Bratislavi na dvostruku prijetnju po prednosti demokratije i slobodnog tržišta, izdejstvovanih nakon pada Berlinskog zida 89. godine, koju, kako tvrdi, predstavljaju Kina i Rusija. Zemlje istočne i centralne Europe posebno su ranjive na predatorske investicije i političko miješanje. Washington je u borbi protiv tih prijetnji posvećen jačanju angažovanja u regionu kroz sporazume u oblasti odbrambene saradnje i programe razmjena. Makedonija je istakla zastavu NATO-a na zgradi vlade u Skoplju, dok alijansa nastavlja sa ratifikacijom sporazuma o pristupanju. Premijer Zoran Zaev rekao je da je Makedonija postigla istorijski cilj, a očekuje se da će do kraja sedmice formalno usvojiti i novo ime Sjeverna Makedonija. Svih 29 članica alijanse moraju ratifikovati pristup, a Slovenija je druga zemlja koja je to učinila nakon Grčke. Kosovski premijer Ramush Haradinaj upozorio je da su granice Kosova nepovredive i da bi otvaranje tog pitanja otvorilo grobnice, rane, prouzrokovalo dodatnu bol. Onaj ko pomjeri granice Kosova je neprijatelj, poručio je Haradinaj. Dodao je i da tarife na robu iz Bosne i Hercegovine i Srbije neće biti ukinute sve dok obje države ne priznaju Kosovo i njegove dokumente. Britanska premijerka Theresa May vjeruje da može postići sporazum o Brexitu koji bi podržao parlament, omogućavajući Britaniji da napusti Evropsku uniju 29. marta. U obraćanju parlamentu izvijestila je poslanike o svojim pregovorima sa Evropskom unijom kako bi osigurala promjene u sporazumu. Ne vidim carinsku uniju s blokom koju je predložila opoziciona laburistička stranka kao put za postizanje sporazuma. Razgovori su u ključnoj fazi i sada svi trebamo zadržati smirenost kako bismo došli do promjena koje ovaj dom traži i realizovali Brexit na vrijeme, uvođenjem promjena potrebnih u graničnom angažmanu, jačanjem radničkih prava i zaštitom okoliša, jačanjem uloge parlamenta u narednoj fazi pregovora. Vjerujem da možemo postići sporazum koji ovaj dom može podržati. U Vrhovnom sudu Španije u Madridu počelo je suđenje bivšim zvaničnicima Katalonije, optuženim da su 1. oktobra 2017. organizovali referendum o nezavisnosti uprkos zabrani suda i vlade. Riječ je o najznačajnijem suđenju u Španiji u 40 godina koje bi moglo trajati mjesecima i izazvati tenzije. Širom Katalonije pripremaju se protesti na nekoliko cesta, uglavnom u Barceloni. Jutros je saobraćaj bio prekinut, a za navečer su najavljena nova okupljanja.
Vjerujem da će španska država iskoristiti ovu priliku da objavi ispravnu presudu, a to je oslobađanje. Nastavit ćemo istim putem, putem nenasilne borbe. Danas smo vidjeli ponosne ljude, nevine, koji su djelovali u parlamentarnom mandatu. Predstavljeni su kao kriminalci, optuženi za zločin koji se nije dogodio. Nema dokaza za kriminal. U Sarajevu je u 86. godini preminuo akademik Ljubomir Berberović, profesor emeritus Sarajevskog univerziteta, rođen je 1933. godine u Sarajevu. Studirao je medicinu, biologiju i filozofiju na univerzitetima u Ljubljani i Sarajevu. Diplomirao biologiju na Filozofskom fakultetu u glavnom gradu BiH. Akademik Berberović autor je velikog broja naučnih, stručnih i naučno-popularnih publikacija. Između ostalog, bio je i prvi predsjednik Društva genetičara Bosne i Hercegovine, potpredsjednik i predsjednik Saveza genetičkih društava Jugoslavije. Bio je također i rektor Univerziteta u Sarajevu. Datum sahrane i komemorativne sjednice bit će naknadno objavljeni. Toliko, poštovani gledaoci, hvala na pažnji i doviđenja.